Projekat za koji sredstva obezbjeđena iz GSM licence vlade federacije u 14. godini, realizacija počela ove godine i evo Hajrli je završena. Vrijednost projekta je 300.000 konvertibilnih maraka, rade ga domaće firme Vizija i Mušinbegović, a samo izvođenje radova je trajalo nekih 2 mjeseca. Dakle, projekat je osmišljen, tema projekta jeste posebna veza između Visokog i Srebrenice, koja se manifestuje kroz dugi period od 2003. godine prvih dženaza i ispraćaja, tu saradnju. Dakle, kažem, nažalost, saradnju Visokog i Srebrenice kroz identifikaciju posmrtnih ostataka žrtava genocida u Srebrenici, ispraćaj tih žrtava i ukop, dakle, u mezarju u Potočarima, a sve se je to dešavalo u našem javnom komunalnom preduzeću Gradska groblja u Visokom. Iz tih razloga mi smo ovaj dio ovdje u najužem gradskom jezgru, koji inače nosi naziv Trg žrtava genocida u Srebrenici, odlučili da na ovakav način, ostavimo jedan trajan spomenik svima onima koji su u srebreničkom genocidu izgubili svoj život. I naravno, evo, cilj nam je da ovaj spomenik bude prije svega jedna opomena i poruka mladim generacijama, koje će, družeći se ovdje, boraveći ovdje, svaki dan imati na umu ono što se desilo u Srebrenici, samo sa jednim jedinim ciljem, da se ne zaboravi.